Srbija i Azerbejdžan dugo sarađuju na različitim poljima. Po preporuci državne delegacije za saradnju sa slobodnom ekonomskom zonom Alat iz Bakua, glavnog grada Azerbejdžana, predložena je Pirotska slobodna zona. Tim povodom potpisan je memorandum koji definiše u kom pravcu će dve zone sarađivati. Mi smo juče u Beogradu imali prvi susret, da nazovem to upoznavanjem, predstavljanjem slobodnih zona, Alata iz Bakua i slobodne zone Pirot. Poređenja radi, reći ću vam da je to jedina slobodna zona u Bakuu, da ima 850 hektara i vi imate, možete da pretpostavite čime se oni bave. Naftom. Na sada veoma deficitarnim proizvodom za Evropu. Svakako tu je i gas. Sada u razgovoru smo razumeli da je njihov gas tu blizu nas u Grčkoj je, sa pravcem prema Italiji, a možemo i da očekujemo i razvoj tog kraka koji se, čija izgradnja najavljena ovde kroz Nagis i kroz Bugarsku, da će on prvi da stigne do nas. Umeđu vremenu razgovaramo o tome kakve su procedure za rad, koliko je sloboda, mi ćemo da iskoristimo njihovu ideju da su slobodne zone oslobođene poreza na dobit korporacija. To je ono njihovo iskustvo koje mi hoćemo da primenimo, a oni žele da vide kako to funkcionišemo mi sa malim i srednjim preduzećima. Član Uprave slobodne ekonomske zone Alat iz Bakua, Vala Halazgarov, kaže da će pokušati da ta saradnja obuhvati sve segmente privrede. Pokušat ćemo da sarađujemo u svim oblastima privrede sa slobodnom zonom Pirot i nadam se da će naši partneri iz Pirota prepoznati značaj te saradnje. Obavestit ćemo vlasti u Azerbejdžanu u ovoj slobodnoj zoni, njenim mogućnostima i očekujem da to isto urade i kolege iz Pirotske zone. Pirot je logistički i strateški odlično pozicioniran, što je značajno za napredak slobodne zone u Pirotu koja nudi dobre povoljnosti korisnicima, ima interesantne planove i nadam se da ćemo im biti dobri partneri. Tokom boravka u Pirotu gosti iz Bakua upoznali su se sa načinom rada slobodne zone Pirot, njenim kapacitetima, korisnicima i povoljnostima koje nudi investitorima.